mora da idem da spavam. Sad je već... Čekaj da vidim. 15:12. Moram da spavam, čekaj da obučem svoju pijamu i da spavam. Čekaj da ugasim svetlo. Ostavim vrata. Ovdje ne bude. Ja idem da spavam. Čekaj da stavim ove. Idem da spavam. Čekaj da skinem ove štape, znači ne vjerujem me. Evo, stavio sam u stranu. Ne mogu da gledam gdje su mi slušalice. Čekaj da inače. Evo, našao sam slušalice. Čekaj da pogledam na Bluetooth na tabletu. Evo, idem da igram igrice. Kako je dobra igrica, brate. Idem da spavam. Čekaj da stavim tabletu na tabletu. Evo, i slušalice da skinem. Moram da pokrivam zavese, čekaj. Evo, idem da spavam. Ustao sam, čekaj da pokrivam zavese. Po jedan, čekaj da upalim svet. Čekaj da uzmem prvo štape. Gdje su mi sad štape? Pravim 3 sata, nema veze. Bude me malo noga, nema veze, čekaj. Da se obučem i da idem u školu. Čekaj da uzmem ranac. I da idem na školu. Gdje mi je ranac? Idem u školu. Ne mogu brzo da hodam. Bole noge. Evo. Da. Idemo se u školu. U muzičku školu, tamo mi je auto. Policija me smarala, tako to. Imam sada čas. Opet kasni učiteljica glupa. Ja sedim ovdje. Učiteljica me zvala, ja da rešim. Čekaj da... Ja mislim da je 4. Je li 4 učiteljica? Gdje je učiteljica, bre? Otišla na WC. Kada dođe da vidi. Idemo kući. Zvonilo je. Idemo kući. Ja stigu. Idem da spavam. Ono da stavim da spavam. Stavio sam, idem da spavam. Prespao sam celu noć. Ljudi, gledajte ovog videa, nadam se da se video. Ovo je moj dan 24 sata. Ajme, boli hitno, nema veze. A mi se možemo sljedeće video. Ćao, bacite like i subscribe. I čao, bye bye.